Akcija besplatnih preventivnih pregleda nastavlja se u nedelju 6. oktobra u svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Tom prilikom svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja biće u prilici da u periodu od 8 do 17 časova obave između ostalog kardiološki i urološki pregled. Kao i uvek idemo kompletnu krvnu sliku, znači laboratorijske analize, kompletnu krvnu sliku, glikemiju, znači šećer u krvi i ono što je bitno, takozvani glikozirani hemoglobin, znači prosječna vrednost šećera u krvi za 3 meseca, to se odnosi na ljude koji boluju od šećerne bolesti. Radit će se tumor markeri što se tiče trbuha, znači CA, CA19-9 i PSA, znači tumor marker za prostatu, zbog toga da bi mogli da povežemo i sa pregledom urologa. Ja molim još jednom građane da vode računa da bar u okviru 6 meseci koji su bili na pregledima, ne dolaze sada, da ne pravimo gužve, da omogućimo ljudima koji nisu bili na pregledima da mogu da dođu do lekara i da ponesu nalaze koje već imaju da bi mogao lekar da pravilno protumači sve to. Trijaža i pregledi će se raditi u opštoj medicini, odakle se ide u specijalističke službe. Potrebno je da se građani jave prvo u službu opšte medicine u zgradi poliklinike, gde će u razgovoru sa lekarima i službe opšte medicine biti istrijažirani, to jest oni koji su skoro uradili ovu laboratoriju koju je rekao dr. Mrvić, nema potrebe da je ponavljaju. Uradit ćemo sve ono što nemaju od analiza, a zbog čega su došli, kao i upućivanje kod urologa u smislu prevencije karcinoma prostate, mogu da dođu i žene sa sumnjom na urinarne infekcije i kardiološke preglede, a to znači da će u službi opšte medicine dobijati uput za laboratoriju, uput za ove specijaliste. Izmeren će biti krvni pritisak i po potrebi će se uraditi EKG za one pacijente koji zahtevaju naravno i EKG monitoring. Pored ovih pregleda iz Doma zdravlja najavljuju da vakcinacija protiv sezonskog gripa u domovima zdravlja zvanično počinje u ponedeljak 7. oktobra.